Shaki. I'm looking. I'm looking. Dale. Zero. Čimo se nakon krivi. Dobra borba će ovo. Ti idi malo borac gore u sredinu. Dobar ko sam. Da će se reći, a ne, bježi, bježi iz očiju. Bježi iz očiju odmah. Neće, neće, osjetio ga. Osjetio ga odmah, Šta kaže Kike, je li gotovo? Je li jedan udarac rešio sve Kike? Jeste? Putaljo Stefana Trkulje, pozdravimo jednim apšule se sine, mlado dje momče. Zekir ponovo vraća tradiciju. Kada je Zekire Korida? 23. 6. Sretno Zekire, eto čuli ste ponovo babi.